Hvala ti, Frank, na dobrodošlici, na vrlo dobrom razgovoru koji smo danas imali. Evo, doista nas puno toga veže, sasvim sigurno veliki broj njemačkih turista na hrvatskom Jadranu, veliki broj hrvatskih državljana, inače Hrvata u Njemačkoj. Veže nas i odlična gospodarska suradnja. Evo, mi ćemo i u veljači imati jednu sjednicu zajedničkog task force-a koji promiče i investicije i nastavak naše gospodarske suradnje. Veže nas isto tako da imamo odličnu suradnju i u okviru NATO saveza, mi smo zajedno i u Afganistanu, ali što se tiče i vizije daljnje suradnje na obrambenom planu i unutar Europske unije, gdje također Hrvatska i Njemačka odlično surađuju u okviru i borbenih skupina. Ono što doista imamo i zajedničko jest viziju Europe kao i europskog projekta, kao jednog mirovnog projekta. I u tome apsolutno se zalažemo da i sve zemlje, apsolutno sve zemlje jugoistoka Europe se pridruže tom europskom mirovnom projektu. To je za Hrvatsku od strateške važnosti. Što se tiče poglavlja 26, kao što znate, mi smo jučer imali dvije međuvladine konferencije i sa Srbijom i sa Crnom Gorom. Poslali smo jednu poruku ohrabrenja da proces se nastavlja. Otvorili smo dva poglavlja sa Crnom Gorom. Isto tako smo na međuvladinoj konferenciji otvorili dva poglavlja i jedno poglavlje odmah zatvorili sa Srbijom. Oko poglavlja o obrazovanju, dakle poglavlje 26, Hrvatska sada očekuje od Europske komisije dodatna pojašnjenja, čime će moći onda podići rezervu da možemo i to poglavlje onda možda već i početkom 2017. godine otvoriti i istog trenutka zatvoriti. Ono što želim ovdje naglasiti je da smo jako dobro surađivali i u okviru vijeća i jučerašnjeg sastanka sa Njemačkom i našli jednu odličnu formulaciju poruku ohrabrenja i Bosni i Hercegovini koju smo ohrabrili na putu prema Europskoj uniji u nastavku reformi, uključujući i reformu izbornog zakonodavstva, imajući u vidu naravno potrebu za funkcionalnost Bosni i Hercegovine i za jednakopravnost Bošnjaka, Srba, Hrvata i svih građana Bosne i Hercegovine. To je jučer usuglašeno, sve su države to podržale i meni je jako drago da smo tu imali jedan zajednički stav sa Njemačkom, ali i sa ostalim partnerima u Europskoj uniji. Dvije stvari vrlo konkretne oko njemačkog hrvatskog, oko njemačke hrvatske suradnje u potpori jugoistoku Europe. Već idućeg tjedna njemački eksperti i hrvatski eksperti će biti u Bosni i Hercegovini i pomoći Bosni i Hercegovini u ispunjavanju upitnika koji je 9. prosinca. Krećemo sa poglavljima o poljoprivredi i o zaštiti potrošača i zdravlja. Dakle, vrlo konkretan oblik naše suradnje u potpori Bosni i Hercegovini. Isto tako, Hrvatska, Njemačka i Poljska će iduće godine pomoći i Kosovu u ispunjavanju svih obaveza koje proizlaze iz sporazuma o pridruživanju koji Kosovo ima. Prema tome, evo, na taj način želimo doista zajedno dati jedan novi impuls cijelom jugoistoku Europe. Danas smo isto tako se usuglasili da će biti tješnja i naša suradnja oko te potpore i na razini ministarstava vanjskih poslova, da još bolje koordiniramo sve naše aktivnosti. Tako da danas, evo, mislim da
hrvatsko-njemačka suradnja je ojačana i da ta suradnja ima jednu zajedničku viziju Europe i zajedničku viziju pridruživanja svih država jugoistoka Europe u mirovni projekt koji nazivamo Europska unija. Hvala. Kerstin Sobke, Associated Press. Ich hätte gerne eine Frage an Minister Stier. Könnten Sie uns Ihre Einschätzung der Situation in Aleppo darlegen, bitte? Da, kada iz hrvatskog puta gledanja pratimo, vidimo ove slike iz Alepa, ne možemo se ne prisjetiti i našeg Vukovara i patnju koju je prošao prije 25 godina. Mi 2016. u 11. mjesecu smo obilježili 25. obljetnicu pada Vukovara. Danas, nažalost, vidimo da i Ujedinjeni narodi i općenito međunarodna zajednica nije uspjela zaustaviti ovaj tragičan slijed događaja. Kao što je Frank rekao, eventualni ili iminentni pad Alepa ne znači kraj rata. Ono što je važno je postići politički dogovor, a ono što je urgentno je osigurati humanitarnu pomoć i zaštitu civila. I mislim da na tome Europska unija predano radi i naravno da i mi iz Republike Hrvatske tome dajemo puno potpore. Gibt's noch weitere Fragen? Ja, Aleppo ist die Gefahrin, also Ost-Aleppo ist die Gefahrin, aber das heißt, der syrische Aufstand ist nicht zu Ende gegangen. Werden ist dann Dr. Steinmeier. Im Jahr 2007 haben Sie Ihre Kollegen, syrische Kollegen, Al-Ma'alim hier im Haus angefangen, damit damals die Resolution gegen das syrische Regime zu beenden. Sind Sie bereit, diesen Diktator, den Außenminister von dem Diktator Assad, nochmal hier in Berlin zu empfangen? Ich glaube, die Jahre seit 2007, und wenn Sie das Jahresdatum nennen, wird uns allen klar, das ist 10 Jahre her. 5 Jahre von diesen 10 Jahren war Krieg. Und das hat die Situation im gesamten Mittleren Osten, vor allen Dingen aber in Syrien selbst verändert. Das, was 2007 vorstellbar war,